Opština Novi Kneževac raspisala je drugi krug konkursa za dodelu sredstava za sufinansiranje troškova vantelesne oplodnje. Iz budžeta opštine za ovaj konkurs predviđeno je 1.000.000 dinara, od čega je maksimalan iznos po paru 250.000. Prema rečima našeg sagovornika, u prvom krugu konkursa parovi nisu uspeli da sakupe svu potrebnu dokumentaciju do naznačenog roka, pa je konkurs bio neuspešan, te je ovaj put rok za prijavu produžen do kraja godine. To je naš pokušaj da roditeljima koji, da parovima koji bi želeli da budu roditelji, a do sada to nisu mogli, da pomognemo taj deo finansijski, da, kažem, ispune tu svoju verovatno najveću želju da postanu roditelji. Opština Novi Kneževac je spremna da pomogne. Mi smo ovaj godinu odvojili 1.000.000 dinara, to je praktično za 4 para, po 250.000 dinara. Prošli put smo napravili tako konkurs da bio ograničen do isteka konkursa, međutim parovi neki nisu imali kompletnu dokumentaciju i praktično je konkurs istekao, niko se nije javio. Mi smo zbog toga napravili sada drugi konkurs koji će trajati do utroška sredstava. Sada ima zainteresovanih roditelja, budućih roditelja, nadam se, koji će konkurisati, i javili su se da se raspituju oko konkursa. Mi smo nešto i, da kažem, malo i smanjili što se tiče uslova, da bi što više parova moglo da konkuriše. Tako da nadam se da ćemo od sledeće godine kao rezultat ovoga dobiti 4 nove bebe u opštini Novi Kneževac. To bi bila jedna divna stvar za Novi Kneževac. Mi ćemo, ukoliko se pojavi potreba, ovaj budžet do godine i povećati, kažem, ukoliko bude zainteresovani parova za vantelesnu oplodnju. Da bi učestvovali u konkursu, parovi moraju da imaju državljanstvo Republike Srbije i prebivalište na teritoriji opštine Novi Kneževac najmanje godinu dana, da ispunjavaju zdravstvene kriterijume koje je propisala Komisija za vantelesnu oplodnju i da žena nije starija od 45 godina. Spisak potrebne konkursne dokumentacije, obrasci i svi uslovi koje parovi treba da ispunjavaju dostupni su na sajtu opštine. Vodostaj Tise je u opadanju sa tendencijom opadanja naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 211 cm, dok je temperatura vode 11,5 stepeni. Meteorolozi za sutra najavljuju uglavnom oblačno vreme. Minimalna temperatura iznosit će 8 stepeni, dok će maksimalna dnevna dostići 18 stepeni. Duvaće vetar jačine 7 km na čas, dok će pritisak biti iznad normale. Intenzitet UV zračenja iznosit će 2 UV indeksa. Opre se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima. Reumatski bolovi i nesanica su mogući kao meteoropatske reakcije. Pojačana koncentracija se savjetuje učesnicima u saobraćaju.